Odlukom Narodne skupštine Republike Srbije o obustavi obaveze služenja vojnog roka, obaveza služenja vojnog roka u Vojsci Srbije je obustavljena, a upućivanje na služenje vojnog roka u Vojsku Srbije od 1. januara 2011. godine vrši se po principu dobrovoljnosti u skladu sa zakonom. Na osnovu pravilnika o priznanjima i nenovčanim nagradama u Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije dodeljuju se značke vojnicima na dobrovoljnom služenju vojnog roka i zahvalnice otadžbine. Na današnjoj svečanosti značke i zahvalnice otadžbine bit će uručene vojnicima koji su dobrovoljno služili vojni rok sa oružjem u periodu od 1. septembra 2018. do 28. februara 2019. godine. Molim načelnika regionalnog centra Ministarstva odbrane Niš, pukovnika Nenada Markovića, da u ime Ministarstva odbrane uruči značke, predstavnicu Pirotskog upravnog okruga, gospođu Gordanu Đurić, da uruči zahvalnice otadžbine, a predstavnike lokalnih samouprava da čestitaju vojnicima koji su dobrovoljno služili vojni rok sa oružjem na dodeljenom dobrovoljno služio vojni rok sa teritorije grada Pirota. Daj mi samo značku.